SAD upozoravaju Rusiju da će se suočiti sa strašnim sankcijama i većim jačanjem NATO snaga ako napadnu Ukrajinu. Specijalni savjetnik američkog državnog sekretara Derek Chollet pojasnio je šta je predsjednik Joseph Biden mislio pod brzim i teškim troškovima sa kojima će se suočiti Rusija ukoliko napadne Ukrajinu. Chollet za BBC rekao da SAD mogu da odgovore na dva glavna načina. Prvi je uvođenje sankcije koje će Rusiju, kako je naveo, osakatiti u ekonomskom smislu i koje će doneti zemlji ekonomske poteškoće. Drugi način podrazumeva ojačavanje vojnih kapaciteta na istočnim granicama NATO, što će diplomatski izolovati i unazaditi strateški i vojno Rusiju. Govoreći o prirodi potencijalne ruske invazije, Chollet je rekao u kom god obliku da bude vazdušni udari, upad na kopno, ukoliko bude onoliko veliko koliko se bojimo da će biti, okolnosti će biti prilično opasne za Ukrajinu.